دعاء ينقسم إلى قسمين. دعاء دعاء عبادة صرف لغير الله شرك أكبر. كمن صلى وصام وحج لغير الله. كل عبادة تصرف غير الله هذا شرك أكبر. الثاني دعاء مسألة دعاء طلب هذا ينقسم إلى قسمين القسم الأول فيما لا يقدر عليه إلا الله صرف الغير الله شرك أكبر مثل طلب الرزق أو الولد من النبي صلى الله عليه وسلم وهو ميت هذا لا يقدر عليه عليه الصلاة والسلام وحيفه حيفا وهو ميت i druga vrsta dove je dova traženja, a ta se isto tako dova dijeli na dvije vrste. Ono što samo jedino Allah subhanahu wa ta'ala može, kao što je da se traži od poslanika sallallahu alaihi wa sallam os oskrba djeteta i to je, to je širk. Amma dua at talab al qism al thani fi ma yaqdir ali al makhluk, hali asih bi shurot arba. A da se uputi dova traženja nekom pored Allaha subhanahu wa ta'ala, to je ispravno uz četiri uslova. A nekona talab min hajla mayit.

i da bude traženje od osobe koja je u stanju, a to uradi, a ne da nije u stanju. Kao, na primjer, se traži od paralizovane osobe da ti dadne čašu vodi. I da vjeruje da je ta osoba samo sebeb, a da je sve ostalo, da je uprava u Allahi subhanahu ومثل الدعاء الاستعانة أقول لك مثلا أعني على حمل هذه الطاولة ننظر إذا توفرت هذه الشروط الأربعة صحة الاستعانة وإلا كانت شركة إنسان غرق في البحر ينادي فلان على الشاطئ يقول يا فلان أغثني هل يصح؟ يصح بهذه الشروط الأربعة. o ti pomozi mi. To je ispravno u ova spomenuta četiri uskola. Ya'ti al wa yaqul lahu hatta adkhul al mathalan. sah hadhihi shurut sahhat shafaa wa illa kanat shirka. Traži osoba od neke druge osobe da mu pomogne da zauzima za njega da bude primljen na primjer na islamskom univerzitetu u Medini. Pa ako je njegovo traženje ispunjeno četiri ova uslova, Uh, ispravno je. A ako ne, onda je širk. Wallahu a'lam. Allah najbolje zna.